Andalusam. Nakon ovoga dolazi svojstvo i radeta i mešijata, htjenja i volje. Prvi ajet koji je spomenut ovdje kaže walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. A zašto nisi, kaže, kada si ušao u svoj vrt, u svoju baštu, rekao ako Allah htjedni, ili šta Allah htjedni, maša Allah. La kuvvete illa billah, moć samo pripada Allahu, sva je moć kod Allaha dželešanu. In tereni ene aqallu minke malu valeda, ako vidiš da je u mene manje blaga i manje roda nego kod tebe, manje imetka i manje poroda. Naravno, ovdje šta je ovdje dokaz? Ovo maša Allah. Ono što Allah hoće, što Allah htjedno. Dalje sljedeći ajet, ovdje je navedeno nekoliko ajeta, 1, 2, 3 ajeta. Vala ša Allahu maqtatele ladine mi badim. Kaže da je Allah htio, ne bi se međusobno oni poslije njih ubijali. Vala ša Allahu maqtatele u nastavku ajeta. Da je Allah htio, on se međusobno ne bi ubijali. Također ajet poslije toga: "Uhillat lakum bahimatu al-anami illa ma yutla alayku ghayru muhilli sadi wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid." Završetak ajeta. Dopušta nam se stoka, ali ne ona koja će nam se navesti. Dok nije baš. Završio sam. Koje mi kaže nije vam dopušteno, što vam nije dopušteno odlovin, kaže Allah propisuje ono što on hoće. Znači, Allah ima svoju volju. Također, u ajetu poslije toga, me juridila jehdijehu ješah sadrehu li islam, koga Allah hoće da uputi, on njegovo srce prema islamu raspoloži, odnosno ješah raširi mu srce, reksimo, ubacimo svjetlo, nur u srce, nur imana. O me jurid ejudidlehu ježal sadrehu da ijekan haređa ke ennama je sa'adu ila sema, a kaže, koga hoće da uzabudi, da ostavi, kaže, njegovo srce stegne i učini ga umornim, kao kada se čini napor da se na nebo uzleti. Dobro. Ovi ajeti, znači, govori o svojstvu htjenja i volje. Po ovom pitanju različe, naravno, različe i ešarije i muatezile. Najbitnija stvar kod tumačenja ovih svojstava je da potvrdimo ono na čemu je osnovno džema i što potvrđuju šerijski tekstovi, da postoji volja kevnije, znači kosmička volja koja se može prevoditi kao mešijet, htijenje, i rade šarije, i šerijatska volja. A šerijatska volja je u stvari ono što Allah džanu traži od svojih robova, što je naredio, što hoće, što voli, s čime je zadovoljno. Ko potvrdi te dvije volje, tek onda može razumjeti šerijatske tekstove. Ko radi samo po jednoj volji, ko potvrđi kosmičku volju, dođe u kontradiktornost. Novu kontradiktornost. Recimo, kontradiktornost toga da Allah džellešanu kaže da Allah htio, uputio bi sve ljude na pravi put. Znači, nije htio. I sad ti radiš, pozivaš ljude u vjeru. Kažeš, nekaj ne može biti sudba, da Allah ti uputio, šta se ljudi, što pozivaš. Onda to kontradiktorno, što pa imamo šerijatske tekstove koji kažu ko uputi nekog na pravi put, ima nagradu i tako dalje. To, haos, zbrka bude, ispadne prava. Znači, nešto nije u redu. Zbog toga, znači, vraćamo se poslije detaljnično protumačiti, u čemu se šarije pogriješile, mu'tezile, a kako kod ehli sunne se potvrđuje kosmička volja, a to je, recimo, ajet oma te šaune ila eje šala. Kaže, vi ne možete nešto htjeti, a da to Allah šanu ne želi. Znači, ne možeš ti ništa htjeti, a da Allah šanu to ne želi da bude, da uradi. Time se potvrđuje kosmička. I ovi ajeti, svi uvijek se spomenuti, potvrđuje se kosmička volja. A čime se potvrđuje šerijatska volja? Li men ša minkum eje stakim. Nije to spomenuti ovdje ti ajeti. Ko hoće od vas, kaže da bude na pravom putu. Što znači? Imamo kuću. Ko hoće od nas bude na pravom putu, ne bude. Imamo izbora. Neko hoće, neko neće. Znači, potvrđena šerijatska volja. Znači, ko hoće, prihvati istinu, ko neće, ne prihvati istinu. Imamo izbora. Dobro, govorit ćemo o tome poslije, inšallah, detaljnije ćemo pojasniti ovo, pa ćemo nastaviti dalje nakon toga.
molim na ovom što ono to će priko vidjeti što je prazni, da ne bi zakasnio tamo na namaz. A poslije toga... Andalusam.